Silence me with bitterness and that's just a
that you hang your shit on me.
jednom i na podršci i na aplauzom, najviše na aplauzom. Da se podošemo. Uskoro kreće Revolver Chapter 3. Spremite se ovih dana, a uskoro će biti i snimak dva na YouTube-u. Tako da, spremite se za japanizam, jer tu završavamo projekat Revolver. E tako je! Ja pravim sjajnu kafu, ali oni mašiju za tri kilo. Hvala!